Privrednici Aranđelovca, Ministarstvo zdravlja, opština Aranđelovac i Fondacija Bekament prepoznali su bolnicu kao prioritetan problem. Za dogradnju aneksa do sada je prikupljeno više od 80% sredstava. Za nedostajuća sredstva za ovu modernu polikliniku organizuje se donatorsko veče u petak 1. decembra u 19 časova u hotelu Kruna na Orašačkom putu, gde su pozvani svi privrednici da učestvuju svojim sredstvima u istorijskoj šansi da se nakon 4 decenije rada bolnica kompletno rekonstruiše, kaže Katarina Jovanović, komercijalni direktor Fortune, trgovine koja je sama jedna od velikih donatora. Znamo da zaista uslovi rada u bolnici su zaista na jako niskom nivou opremljenosti i upravo treba se diviti lekarima i doktorima koji u tim lošim uslovima i naravno samog stanja zgrade, ali naravno i opreme sa kojom rade, uspevaju da svima nama pomognu. Naravno da svako od nas u nekom trenutku upravo njima i mora da se obrati za bilo koju vrstu pomoći. Do sada je skupljeno preko 80% sredstava za završetak i rekonstrukciju novog dela bolnice i ostaje jedan mali deo sredstava koje je neophodno prikupiti. Projekat je uradio Biroplan iz Aranđelovca i, da kažem, planirano je otprilike preko 50 miliona sredstava koje je neophodno uložiti u samu rekonstrukciju bolnice. Zaista je jako bitno da napomenem da većinu prikupljenih sredstava što se tiče društveno odgovornih kompanija iz Aranđelovca nosi upravo jako mali broj naših privrednih subjekata i želimo naravno da iskoristimo priliku da pozovemo sve privredne subjekte u Aranđelovcu koji će se uključiti u sam taj projekat kako bismo uspeli zajedničkim snagama da završimo bolnicu. Upravo iz tog razloga što nam nedostaje mali deo sredstava kako bi se sama bolnica završila, privrednici su odlučili da se udruže zajedno sa opštinom i da organizuju dobrotvornu večeru 1. decembra 2017. godine sa početkom u 19 časova, gde će biti pozvani bukvalno svi privrednici grada Aranđelovca da se pridruži i da prisustvuju donatorskoj večeri kako bi svako naspram svojih mogućnosti mogao da donira jedan određeni deo sredstava, naravno koliko može. Nije bitno da li je to iznos od 10, 15, 20 hiljada dinara ili neko ukoliko može više, naravno više. Bitno je samo da zajednički iznesemo sve to i da pomognemo završetak bolnice. Ukoliko prikupimo dovoljno novčanih sredstava i uspemo da uradimo nov projekat od države, ćemo dobiti značajna sredstva za rekonstrukciju i dogradnju ostalog dela bolnice, odnosno starog dela bolnice, i bukvalno će se dograditi još jedan ceo sprat, tako da će naša savremena bolnica postati pravi jedan mali klinički centar. I naravno želim samo da iskoristim priliku da obavezno pozovem sve ljude dobre volje koji mogu da slanjem jedne zaista SMS poruke na broj 1678 u vrednosti od 100 dinara pomognu i budu jedan značajan deo našeg, da kažemo, celog projekta, to je da sutra imamo jedan zaista fenomenalan dijagnostički klinički centar koji će raditi, da kažemo, naredno, sigurno barem još 100 godina. U odnosu na sakupljena sredstva, opština će dodati 49%, što bi trebalo da bude dovoljno i za izradu projekta rekonstrukcije čitave bolnice uz dogradnju jednog sprata, a država je također obećala značajno učešće u tom velikom poslu. Kako nam je ranije izjavio Bojan Radović, predsjednik opštine Aranđelovac, budući projekat rekonstrukcije bolnice koštao bi oko 7 miliona dinara. Prilikom nedavnog rebalansa lokalne kase za zdravstvo je izdvojeno 12 miliona dinara. Najveći donatori do sada su, ponovimo, kompanije Peštan, Stublina, Omija Venčac, Bekament, Knjaz Miloš, Univerzum Ciglana, Fortuna Market, Arbag, Šumadija Granit i Vinari Aleksandrović.